Na osnovu lokalnog akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina, a na predlog Saveta za međunacionalne odnose opštine Novi Bečej, predsednik opštine raspisao je javni konkurs za dodelu sredstava za podsticanje programa ili nedostajućeg dela sredstava za finansiranje programa Udruženja građana nacionalnih manjina iz budžeta opštine Novi Bečej. Javni konkurs je namenjen finansiranju programa dobrovoljnih, nevladinih, neprofitnih i nepolitičkih udruženja, kojima je prema statutu udruženja jedan od ciljeva negovanje identiteta nacionalnih manjina, osnovanih radi ostvarivanja i unapređenja zajedničkog ili opšteg cilja i interesa, koji imaju sedište na teritoriji opštine Novi Bečej. Na osnovu ovog javnog konkursa biće raspodeljeno 350.000 dinara opredeljenih odlukom o budžetu opštine Novi Bečej za 2021. godinu. Prijave na konkurs sa kompletnom dokumentacijom potrebno je dostaviti u zatvorenoj koverti preporučenom pošiljkom na adresu opština Novi Bečej, Žarka Zrenjanina 8-232-72 Novi Bečej ili lično u prijemnoj kancelariji opštine Novi Bečej broj 16, najkasnije do 22. novembra. Sve potrebne informacije mogu se pronaći na sajtu opštine Novi Bečej.